Na poslednjoj sednici gradskog veća doneta je odluka o sprovođenju aktivnosti iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost grada Pirota. Jednostavno rečeno, grad želi da podstakne korisnike sistema daljinskog grejanja da nabave individualne merne instrumente kako bi se smanjila potrošnja toplotne energije. S tim u vezi raspisaće se konkurs za dodelu sredstava. Narednim danima biće raspisan javni poziv koji će biti objavljen na oglasnoj tabli gradske uprave, na portalu grada Pirota, u listu Sloboda, kao i na sajtu javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana. Svi zainteresovani korisnici informacije oko ovog konkursa, odnosno javnog poziva, mogu dobiti u prostorijama javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana, kao i kod energetskog menadžera u gradskoj upravi Bojana Ivkovića. Nakon raspisivanja ovog javnog poziva, svi zainteresovani korisnici sistema daljinskog grejanja moći će da dobiju uputstva šta je neophodno od potrebne dokumentacije da se prikupi kako bi mogli da konkurišu za nabavku individualnih mernih instrumenata. Grad će nabavku mernih instrumenata sufinansirati. Svi koji zadovolje uslove konkursa dobit će po 50% potrebnih sredstava. Znači, postoje dve vrste individualnih mernih instrumenata koji se ugrađuju na unutrašnjim instalacijama korisnika. To su takozvani delitelji toplote koji se postavljaju na samim radijatorima u stanu. Jedan takav delitelj sa termostatskim ventilom i sa ugradnjom po jednom radijatoru košta od 50 do 55 eura. Takođe, postoje i takozvani kalorimetri koji se ugrađuju kao individualni merni instrumenti. Oni se ugrađuju ispred stana, za svaki stan pojedinačno, i takav jedan kalorimetar košta od 150 evra, pa najviše u zavisnosti od tipa kalorimetra, kvaliteta kalorimetra. Treba reći da delitelji toplote mogu da se ugrade u svim stanovima u Pirotu, a kalorimetri samo u zgradama koji ispunjavaju tehničke uslove. O svemu će narednih dana biti obavešteni i upravnici stambenih zajednica. Proces ugradnje mernih instrumenata je brz i efikasan. Radulovićeva veruje da će čim konkurs bude završen, tehnički deo posla biti završen najkasnije do početka nove grejne sezone. Svi koji ugrade individualne merne instrumente moći će sami da kontrolišu potrošnju i tako ostvare znatne uštede.